Uprava kliničkog bolničkog centra Rijeka predstavila je danas rezultate poslovanja tvrtke s najvećim brojem zaposlenih u Rijeci u prvih 6 mjeseci 2015. godine. A ruku na srce, ti su rezultati gotovo zapanjujuće dobri s obzirom na rasulo što je u KBC-u vladalo posljednjih godina i godina. Sve to dokaz je pak da se i u vrlo skučenim pa i jadnim uvjetima može poslovati racionalno, postizati pozitivne rezultate i na koncu biti financijski samoodrživ. Nova uprava, recimo i to, imenovana je krajem siječnja ove godine i evidentni su pomaci na gotovo svim razinama. Da smo mi u 2015. godini ostvarili, dakle, 420 milijuna i 754 tisuće kuna ukupnih prihoda, što je, kao što vidite, za preko 110 milijuna više, no u istom razdoblju prošle godine, odnosno za 35,44%. Istovremeno, u prvom su polugodištu rashodi narasli za oko 11 milijuna kuna, što bi preračunato značilo da je KBC za 1 kunu povećanih rashoda uprihodovao 11 kuna, odnosno 11 puta ili stotinjak milijuna kuna više, pohvalio se Štimac, pa secirajući bolnički proračun rekao da su troškovi na zaposlene porasli 3%. I to prvenstveno iz razloga što smo povećali rad srijedom, uveli rad subotom i na neki način pomoću toga smanjili liste čekanja. A da su smanjene, jesu. U ovom trenutku praktički sve pretrage s izuzetkom magneta, magnetske rezonance su ispod 100 dana, većina ispod 60 i rekao bih većina ispod 30. Mi ispod 30 niti ne želimo ići, jer jednostavno 30 dana je ono što pruža mogućnost planiranja. Rasli su, nazovimo ih, korisni troškovi, oni za lijekove i sanitetski materijal, ali su mnogi drugi reducirani. Smanjen je broj kreveta za 170, pa ih je sada 1020, a na taj način povećana popunjenost kapaciteta i iznad je 70%. Smanjen je prosjek zadržavanja pacijenata u bolnici, ali i mortalitet. S druge strane, gotovo udvostručen broj pruženih usluga u ambulantama. Više nego dvostruko porastao je broj pregleda i ostalih usluga u dnevnoj bolnici, a broj dijaliza veći je za 11% u odnosu na isto razdoblje lani. Istovremeno, značajno se investiralo i u opremu i radove. Privodimo kraju uz pomoć Primorsko-goranske županije sanaciju i uređenje dnevne bolnice na klinici za radioterapiju i onkologiju. U početnoj fazi postupka je zamjena vertikale i uređenje sanitarnih blokova u glavnoj zgradi bolnice Rijeka. Započela je izgradnja toplog mosta između klinike za dječju kirurgiju i klinike za pedijatriju. Županija odlučila uložiti dodatna sredstva upravo za sanaciju objekata u dječjoj bolnici Kantrida. Ukupno, već je ili će uskoro u radove i opremu biti investirano više od 75 milijuna kuna. KBC je štedio i na mnoge druge načine, pa je tako u veljači na bolovanju bilo 915 radnika, a u lipnju ih je bilo upola manje, 449. Zaključno, zna li se, ali i želi, može se. Pa i u ovim za zdravstvo i cijelo društvo iznimno teškim vremenima.